A da nije sve tako crno i da ima pozitivnih priča iz naše zemlje, uvjerit ćemo vas u narednim minutama. Tim studenata Mašinskog i elektrotehničkog fakulteta te Internacionalnog Burč univerziteta izrađuje bosansko-hercegovački bolid jer se želi takmičiti u formuli student inženjerijskom takmičenju koje se održava na stazama svih kontinenata. Ljubav prema automotosportovima inicirala je projekat koji bi mogao biti izuzetno uspješan. Velika nagrada Velike Britanije prošle sezone donijela nam je čvrst kontakt i sudar ljutih rivala Maxa Verstappena i Lewisa Hamiltona usred borbe za titulu prvaka svijeta. Upravo na toj stazi mogao bi se naći bolid iz Bosne i Hercegovine koji se proizvodi u ovoj radionici, ali ipak za potrebe nešto drugačijeg takmičenja. Skupina studenata koji su ujedno članovi Arger Racing tima, projekat kreiranja modela Formule Student započela je 2020. godine. Ja se prijavio prije već ima godina i pol i tu je počeo ono razvoj sam projekta gdje smo mi kroz razne programe i simulacije skoro sve uradili. Dalje je počela sada ta fizička izrada ovog projekta. Tim je podijeljen na nekoliko grupa, a članovi tvrde da je odgovornost podjednako raspoređena. Radimo na tome da osposobimo da ovaj motor koji vidimo ovdje da se upali, da kompletni znači sistem prevedemo na kontroler, na upravljačku jedinicu, što znači da ćemo mi, da će vozač koji bude vozio formulu, da bude u stanju da sa komandi sa volana da upravlja jednim ovakvim sistemom od najsitnijih detalja do onih krucijalnih. Formula Student je inženjersko takmičenje tokom kojeg se ocjenjuju dizajn, razvoj i performanse bolida. Sam odlazak na takmičenje za ove mlade ljude bio bi od velikog značaja. Na tom takmičenju pojavljuju se jako velike ličnosti od čelnika same Formule 1, zatim raznih autoindustrija i drugih važnih kompanija koje mogu da čuju naše ime putem ovog projekta. Ipak, zbog nedostatka sredstava, finalni proizvod je na čekanju. Premijer kantona Sarajevo Edin Forto najavio je podršku projektu, a vrijedi spomenuti da su na Formuli Student već ranije učestvovali studenti iz Mostara.